Отцоме, слава да сада и увек, и увек, увек, kaže Bog kako zavole svet svoj, da je poslao svoga jedinorodnoga sina, da svako koji u njega veruje ne umre, nego da ima večni život. U toj reči koju često izgovaramo na svetu liturgiji iz evanđelske reči, se krije i otkriva sva božanska ljubav i briga za čoveka paloga, stradalnoga čoveka koji strada, pati, trpi razne iskušenje u ovome svom zemaljskom životu, gdje je vrhunac božanskog otkrivenja dato u samom našem Gospodu i Spasitelju, našemu Isusu Hristu. Bog, kaže, tako zavole svet. Jer, kaže, i ovo je, kaže, večni život, da poznaju tebe, jedinoga Boga i Oca i onoga koga si poslao, Gospoda našega i Spasitelja, Isusa Hrista. Bog je nama, hrišćanima, dao karizmu Duha Svetoga, Duha vere, ispovedajući i opravši sebe krsnom žrtvom Hristovom, Bog je nama dao šesto čulo, osim ovih naš pet čula, sa kojima dolazimo na ovaj zemaljski svet u dodir sa njime, dao nam je i šesto čulo, čulo vere. Kada čovjek zadobije to čulo vere Duha Svetoga, otvara se duhovno oko duhovne mudrosti, koja prosvećuje svako ostalo čulo i oko i uho i dodir i vid i sluh. Sve to biva preobraženo dodirem Duha Svetoga, nanovo rođenoga čovjeka. Kada kažemo da Bog je tako poslao svoga sina, to ne znači da Bog nije ostavio sebe osvjedočenim u svetu i pre nego što je Gospod naš Isus Hristos došao. Prvo se Gospod otkriva samim postojanjem, samom radošću kojom čovjek nosi u sebi božansku blagodat, samim rođenjem. Sve nekako bilo u drugačoj svetlosti onda kada smo došli i započeli ovaj naš zemaljski život. Ali kasnije se otkriva sva ta trula i pala priroda, taj crv greha koji je upropastio tu božansku harmoniju koja je bila u čovjeku, čovjeku u raju, tako da čovjek polako osjeća patnje, osjeća stradanje i budući da čovjek nesposoban da se oslobodi svega toga, Boga je često puta kroz vidljivu prirodu, kroz lepotu njegovog božanskog stvaranja,
isto upućivao, ne bi li video i spoznao Boga, kaže sveti apostol Pavle, kaže da je Bog duh koji svet sve ispunjava. Bog je duh, on je gospodar Vasione. On je stvorio ne samo ovu zemlju, već i mnoge svetove u kosmosu je Bog stvorio i da on obitava duhom svojim svetim svude na svakome mestu i posebno u čovjekovom srcu, ono srce koje ljubi svoga gospoda i spasitelja našega Isusa Hrista. Svet nije mogao da pozna Boga u noći njegovog prirodnog božanskog otkrivenja, zato je Bog u izabranom narodu podizao ljude koji su bili prijatelji Božiji, kao što su bili i proroci, koji su izraelski narod i uopšte preko njih i sve nas upućivali na dan kada će doći spasitelj i izbavitelj, naš Gospod Isus Hristos. Jedan od takvih proroka je bio i taj veliki prorok Jelisej, koji je bio učenik svetoga proroka Ilije. On je na pitanje proroka Ilije, budući da je proroku Iliji bilo otkriveno da će biti uznet na nebo, u nebeske kočije, on je Duhom svetim bio poslan na jedno polje u kome je sveti Jelisej orao sa bikovima to polje, pa je Jelisej bio upućen ka njemu. I onda se obratio njemu i pozvao ga da ide sa njim. I šta se desilo? Budući da je bio spreman da primi taj Božji poziv, on se odmah odazvao na poziv proroka Ilije, ostavio svoje volove i on je krenuo u proročku službu. Isto je tako bilo i sa svetim apostolima, kada ih je pozvao. Oni nisu mnogo razmišljali, jer se istina, budući kad se otkriva onako kakva jeskate, bliska srcu čovečemu. Jer kaže, reč je moja bliska ovome srcu. I onda gdje je istina, ne treba dokazi, ne treba apologetika, ne treba filozofija. Ona se otkriva onakva kakva jeste. I tako je prorok Jelisej imao veliki dar čudotvorstva i dar proricanja. Jer kad ga je sveti prorok Ilija pitao, šta želiš od mene da ti dam? A on kaže, želim da mi daš mudrost tvoju, da mi daš ljubav prema Bogu koju ti imaš, da bi ja bio kao i ti. I ne samo to, nego dvostruku takvu ljubav. I zaista kada se sveti prorok Ilija uzneo na nebeske koče i na nebo, spao je plašt od grtača svetoga proroka Ilije i pao na proroka Jeliseja. I to je bio znak da je on primio tu dvostruku blagodat koju imao i prorok Ilija. I to se odmah i pokazalo, koji je teo da prođe Jordan reku, on je udario tim plaštem u tu reku, ona se raspolutila i on je jednostavno prošao kroz tu reku. I sada se postavlja pitanje, pa šta je to sveti prorok Jelisej, o čemu je on to propovedao, šta je on to učio narode? Jer je on samo pričao, eto, doći će spasitelj, između ostalog, naravno, to mu je bila prva propoved. Ali je bila glavna propoved, proročka služba, da ljude vrati ispravnom životu. Da ispravnom životu, hrišćanskom životu, životu vrline i pročišćenja čovečijih čula. I tome jeste i bio smisao koji su i taj pokušaj u to vreme, ne bi li ko shvatio smisao Božjih zapovesti koje je Bog dao na Sinaju, i da su oni ostali bili pedagog, priprema da, za doček spasitelja sveta, da bi kroz taj moralni život hrišćanski i preljubavi prema Bogu i prema ljudima, čuvajući se od grijeha, čovjek očistio svoja čula, a kroz pročišćenja čula, onda čovjek lako može da sagleda u sebi to carstvo Božje koje je unutra u nama, jer je to svaki čovjek stvoren po Božjem liku, on obitava u srcu čovečijemu, i tako spreman i pripremljen da može taj narod da prihvati Hrista. I zaista svi oni koji su bili spremni da prihvate Hrista, oni su ga prihvatali onakav kakav on jeste. I kako smo čuli današnjeg svetog evanđelja, kaže Gospod pun blagodati, pun milosti. I iz njegovih usta izlažaše božanska blagodati i svi su se divili Gospodu našemu Isusu Hristu. Jer, kaže, nije govorio kao oni književnici i proroci, nego je, kaže, govorio kao književnici i fariseji, nego je, kaže, govorio kao onaj koji ima vlast.
taj isti Gospod Isus Hristos je s nama, sada i svagda u sve vekove. Amin. On kaže, evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka sveta i veka. Veliki je Gospod naš i veliki spasitelj, Božji Sin, je živ, vaskrso je, večno živi, kaže, stoji sa desne strane Boga Oca na nebesima, kaže, i sada se, kaže, moli za nas. Isus je živ, On se moli za nas, ovdje u zajednici svojih svetih mučenika koji ljube njegovo sveto ime. On je pre svega prisutan u jednoj liturgijskoj zajednici, u hramu Božjemu, gdje po njegovoj samoj reči činimo ovu svetu tajnu pričešća, gdje On daruje sebe za život sveta. Draga braćo i sestre, nema većeg otkrivenja i veće Božje milosti do ona koja se projavljuje kroz svetu liturgiju. Tu Gospod istu tu blagodat, jer Božje reči i mudrosti daje svima nama kada smo sjedinjeni sa njime u Duhu Svetome. Neka Gospod i Bog naš blagoslovi sve nas koji smo došli u ovaj sveti hram. Neka u nama oživi živu veru, spasiteljnu veru, ne veru onako kako to često naš narod svaljuje na neke običaje spoljašnje pobožnosti, nego veru kako Gospod Isus Hristos kaže. Šta On kaže? Ko veruje u mene, kao što kaže pismo, iz njega će poteći izvor žive vode koji uvire u život večni. Zato ne samo sveta liturgija, nego i naše čitanje Novog Zaveta, proučavanje Svetoga Pisma. Apostol kaže Pavle, kaže, proroštva ne zanemarujte. Proroštva. A gdje su proroštve? To su knjige Starog Zaveta. Tu možemo da čitamo mnogo što šta o tome kako se Bog otkrivo. I te reči nisu mrtve, one su žive, jer Isus kaže, moje reči su duh i život. One pročišćavaju, one osvežavaju čovekovo unutrašnje biće, njegovo srce, njegovo um. One pročišćavaju, osvećuju ga i čovjek dobije osvjedočenje da ga Bog ljubi, da on nije izgubljen, da nije sam na ovome svetu. Ma kolike bure života nama bile ovdje, Gospod je s nama. I zato i njegovo ime je, kada se rodio sam spasitelj, kaže Emanuilo. On je, kaže Emanuilo, znači Gospod Bog sa nama. Eto tako, neka Gospod i Bog naš bude sa nama, sa svima vama, da poželimo svima vama srećnu crkvenu slavu, našem svešteniku Ivanu i svojim sveštenstvu, da Gospod da blagodati budu svima nama, da vam propovedamo Božju reč, da se svi napajamo tom Božjom silom sa tog božanskog izvora, sada, uvijek i u vekove vekovami. Molitvama svetoga proroka Ilije, Gospoda i proroka Eliseja, u vekove vekova. Tvojim svetim, jer si sveti blagosloven svakda, sada i uvek, i u vekove vekova. Gospode Bože naš, ovdje prinosim u slavu i čast svetu proroka Eliseja, čim Gospode molitvom primi ovu žrtvu Tvoje na tebe Oh.
Svetom Duhu, sada uvek i u vekove vekova. Amin. Neka je na zdravlje spasenje današnja sveta liturgija, služba. Zahvaljujem svima vama koji ste došli, izdvojili vreme, pokazali ljubav. Čije je to telefon? Također danas imam veliku čast da pozdravim današnjeg pomoćara, našeg Dragana. Ja mu zahvaljujem, on je pokazao ljubav prema crkvi, prema svojoj porodici, pripremio je crkvenu slavu, eto, da će Bog da Gospod Bogu mnogo struko uzvrati. Svako ko Bogu pozajmljuje, Bog mu ne ostaje dužan u ovom životu. Zato Dragan je naš priložnik i naš također veliki donator ovde. Ja bih mu zahvalio sad tu ispred crkve i poželao puno zdravlja, sreće i ljubavi njegovoj porodici, a pre svega zdravlje na prvom mjestu. Ako čovjek ima zdravlje, on će sve postići život. Neka bi dao Gospod Bog da vam sto struku uzvrati to što ste pomagali renoviranju našeg crkvenog doma. Zatim pripremili ste ovdje ovaj kolač. Također je pripremio i posle obilaska litije i zapisa. Ja bih vas pozvao sve da uzmete učešća u ručku, da svi dođemo zajedno, da zablagodarimo Gospodu. Neka ste živi, zdravi i blagosloveni. Neka još jednom srećna naša crkva. Pitanja, tradicionalno. Pa da. Rezultati buži, ili ako buži, ili ako buži, ili za ništa. Ako ništa, ne znam. Dočekali smo i ispratili smo litije. Da, kao i svake godine, tradicionalno, uvijek u isto vreme, isto mesto litija kreće iz crkve Jeliseinske u Donjoj Livadici. Sačekamo uvijek, nadam se da će i mlađi pokolenje da nastave. Tako da želimo svako dobro
zdravlje je najbitnije. Evo i mi vama želimo zdravlje i vidimo se iduće godine. Naravno. U zdravlju i veselju. Naravno. I ovako lepo vreme. Očekujemo vas sljedeće godine. Hvala. Živi bili, srećan nama puta vama ostanak. Tako je. Hvala. Ćao. Eto, Jelisej. Litije, danas kao, eto, Jelisej, održavamo, ali sad stari hrast nam pao. Napustio ne. Pa eto, oformili smo novi. Stari hrast imao blizu 500 godina, možda falilo 20-ak, ali sam po sebi od starosti, mi smo ga, eto, tu je. Ovaj mali ima 50, tu je do 50 godine, mladi. I tako. A onaj u prečini koji je bio oko 5 i nešto? Ja mislim... 5 i 80, da 6. Tako, 80. 5 i 80 ili 6 i 80. Prošle godine smo ga merili, tu bili. Da, da. Pantlika i sve da, to je bilo. Imao je mnogo veliku krošnju. Ali krošnja, nije se mogla drži uopšte. Nije no. Je veliki teret bio i on je bio šupalj unutra. Pa, da. Samo ga držala kora i možda 15-20 cm oko ruka. I nije mogla. Dobro, ovaj, sve u svemu, čekamo sada litijaše. A čekamo sad, eto, da dođu i... I da im malo poslužimo ovdje, da vidimo, da presečemo da, kolač da, da, da. Za ovaj man. Isto bilo u Radojkovićko manje, mi smo se sad izdelili, imao je nas braća i tako, sad palo kod jednog strica, sutra dan palo, ovaj posle više. Kod jednog koliko brata, drugog brata. Tako. Drugog brata, palo drugo. Ona 100 godina se menjati. Da. To je, eto. Pre komasacije je bilo jednom brati, posle komasacije da. Drugom. Da. E sad ide trećem i tako. Da, da. Dobro. Pa rad, dede, imali su šest sina, ali tako ba? Šest sina, tri čerke. Tri čerke, i onda znaš kako su. To je pa tu je bilo negdje oko, ja sam nešto računao, oko 17 hektara tu imalo. Da. Tim našim paradede, u stvari Čukun deda nije paradede. Može Bog. Pomaže Bog. Pomogao. Bata Sašo, sinovče. Dobrodošli. Pomaže Bog. Ajde, izvolite. Malo da se rasladimo. Dio, gledaj. Gremoj Stefan. Dobro. Ovo je samo izdravo. Pa ja ću se ovo izdravo. Bravo, bravo. Eto, hvala Bogu. Hvala. Gotovo. Hvala. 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 Kako bi se izbalo da mi izbalo? Benjali smo kolena. Benjali smo kolena.
Dobro došli. Hvala. Ima, ima, izvolite. Ima, ima. Može da šeta i dobro da šeta. Naš pop da tako može peti. Ne pogreši ovaj traktor pa da ne teru par. Mala. O, Bataželjo! Kako ide? Mala. Zabrinu se za tebe. Žejko, uzmi iz reži krst. S koje strane ovdje hoće? Iz reži jedna 30-40. Taj što je lijepo, baš nema vode na to. Nećemo mnogo da ga osvetimo. Ma da, da. Nećemo mnogo da ga osvetimo. Da se ne bi, ovaj, da ne bi bolovao. Počitajući njego to oči, iseljeni ja. Anđeo u telu temelj proroka, drugi preteka dolaska Hristova. Blagoslovi svakim blagoslovom, osveti blagodoću postavi u svakog čoveka anđela koji će nas čuvati, prosvećivati na svako dobro delo, odvrati srca naša od loših misli, bolesne isceli, zdrave sačuvaj, okrepi svaku bolest i nemoć udalji od naroda. Plodno zemlji daruj, lepo vreme održi, vetrove ukroti, blagovremenu kišu pošalji iz zemlji. Osvećuje se ovaj hras i ovo drvo i ovaj zapis. Blagodaću ukropljenjem ove svete duhe, svetoga duha i ovog kropljenjem vodom u ime Oca i Sina i Svetog duha. Amin. Osvećuje se ovo drvo i ovaj zapis. Blagodaću svetu duha kropljenjem ove osvećene vode u ime Oca i Sina i Svetog duha. Amin. Osvećuje se ovo drvo. Blagodaću svetu duha kropljenjem ove osvećene vode u ime Oca i Sina i Svetog duha. Amin. Spasi Bože narod Tvoj, blagoslovi nasleđe Tvoje. Amin. Spasi Bože narod ovaj, poseti ga milošću svojom i blagoslovi ga. Amin. Spasi Bože atar sela ovog i poseti ga milošću svojom i blagoslovi ga. Amin. Neka je srećno osvećenje, kao što smo svi svedoci. Posle 500 godina ovaj naš stari zapis je, nažalost, propao. Danas smo osveštali novo drvo, novi zavis, zapis, gde ćemo kao meštani da se skupljamo. Kaže da ćuti. Gde smo ovde skupljeni da se molimo Bogu za napredak naših njiva, letina i sve što se ljudi trude da posadu. Danas smo se pomolili Bogu za blagovremeno i lepo vreme, za kišu, za sve ono što treba da bi dobili rod. Ali da bi Bog to ispunio nama, mi moramo da se držimo nekih pravila i zapovesti u crkvi. Na taj način pokazujemo veru u Boga da On može nama da pomogne. Ako čovjek ne poštuje veru, pravila crkve, ako mrsi kad je post, ako ne dolazi u crkvu, ne pričešće se, onda ne može da očekujemo ništa bolje u životu.
Daj Bože da Gospod Bog sačuva selo, sve žitelje, napredak, svima zdravlje i veselje neka poduze. Zahvaljujem svima vama i koji ste došli sa strane. Jakogo Gospodu pomilovati sva duša naši, slava tebi Kriste Bože apostolo, Bog hvalo učeniko radovanije, iže propovjed Trojica jedinog sušaja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitva mi svakamo proroka Jeliseja milostive, očisti množe svaco grešenje. Uzite malo žita, prvo poslužite se. Imam brele kada kida. Imam brele, evo. Pa bre, sipaj mi brele. Evo, sad ću ti sipaj. Nemo, molim ti ga. Hrast, ovde, kad ja umrem, oni će da me spomenu. Oni će da me spomenu. Očestujuće, pa neka bude, pa ja kad umrem, bar za još 50 godina. Svakoj biljci, svakoj stabljici i drvetu da proizvede i donese rod. Toga radi smerno pripadajući, mi ti se molimo. Gospode, usliši sada naše molitve i otvori nam veliku, dragocenu i nebesku riznicu i izli blagoslov svoj na naše useve, na njive, livade, gradine, vinograde naše od kojih mi, verne sluge tvoje, želimo da zbrinemo sebe i da ishranimo i sebe i našu stoku. Podržitelju, Gospode, ukloni od nas sve što upropašćuje rod, naš zemaljski, svaku kaznu s pravom uperenu na nas, zbog grehova naših. I sam mi sada, Gospode, pogledaj sa svetog odbrodiska svog, da i metak ovog sela, na nive ovog sela, radi na tvoje vinograde, koji ima da nam dadu sve što je potrebno za život. Slave svoje radi blagoslovi sam naš metak, sačuvaj ga nepovređenim na svaki nepogodi napast. I zapovedi mu da nam rodove donosi na vreme kao milost svoju. Našeg svemilosrednog Oca i dobrotvora. Daj nam veselje i radost da se naslađujemo tvojim obilnim milosrđem, da slavići tvoje prepune ljubavi, poklone i darove, obratimo tebi srca svih bližnjih i danjih. Uklanjujući se od greha, trudili se da po zapovesti tvojoj jedemo hleb svoj u trudu i znoje svoga lica. I kao sluge tvoje, mištemo milost i milosrđe tvoje, budući ohrabreni blagodaću čovekoljubim jedinorodnog sina tvog, sa kojim si blagosloven i presvetim i blagim i životovnim tvojim duhom. Sada i uvek i u vekove vekova. Vasi, Gospode, uzmite drvo i blagodaću.
blagoslovi nasljeđe svoje. Amin. Spasi Bože narod svoj i blagoslovi nasljeđe svoje. Amin. Spasi Gospode ovo selo i sve meštane koji žive u ovoj selo i ovaj tatar seoski. Dobar dan. Evo, posle litije malo da prozborimo i da malo vidimo šta još fali ovde u crkvi u Livadici. Pomaže Bog. Pozdravljam sve gledoci, gledoce vaše televizije. Eto, hvala Bogu ovde uz pomoć opštine i dobrih ljudi. Dosta toga smo uradili, eto, posle odlaska u penziju bivšeg sveštenika i mojim dolaskom, mojim nesebičnim angažovanjem i velikim trudom. Uradili smo dosta toga ovde za crkvu. Kao što vidite iz priloženog, ogradili smo našu portu. Naša porta je bila jedna od neograđenih crkava, tako da smo obezbedili pristup crkvi. Kompletno parohijskim domom smo renovirali. Investicija za sve radove je 22.000 evra. 18.000 evra smo uspeli da uplatimo, eto imamo još 4.000 evra duga koji treba da otplatimo na neko izvesno vreme. Nadam se da će uz pomoć dobrih ljudi, ljudi koji imaju mogućnosti da pomognu, da to otplatimo. Od ove godine smo takođe celu crkvu kompletno sredili sa spoljašnje strane, novi oluci, nova fasada, to Bože zdravlje, ostaje nam sada da krenemo sa unutrašnjim radovima. Počeši od freske, zamjena prozora, prozore su dosta truli, dotrajali, ulazna vrata ova trebao bi još da se zamjeni. Eto, tako uz pomoć dobrih ljudi i nadamo se da ćemo i to da uspemo da realizujemo u nekom narednom vremenskom periodu. Inače, ove godine je Zavetina takođe na Dan crkvene slave. Zavetina ostaje i dalje, ali od sledeće godine promenit ćemo, litija će se održavati drugog dana Svete Trojice na praznik. Iz mnogo praktičnih razloga. Da bi mogli ljudi malo više da uzmu učešća, danas svaka seoska kuća ima svoje goste, tako da ljudi nemaju vremena da dođu na svoju litiju. Tako da ćemo od naredne godine litiju održavati drugog dana praznika Svete Trojice. Dobro, oče, lepo, šta bi još mogli da kažemo, sutra isto ste domaćini jednog sabora. Da, pa to je organizacija kulturno-umetničkog društva iz sela, tako da su oni više upućeni u raspored i rad tog sabora. Nadam se da će to da protekne u lepom raspoloženju i na radost svih meštana, takođe tu će da dođe da gostuju naša neka kulturno-umetnička društva, tako da bi mogao narod malo da se druži, da se zbliži. Imate i preko godine još neke aktivnosti ovako crkva? Pa što se tiče tih obnova, nemamo nikakve više aktivnosti. Eto, to je crkvena slava, praznici, eto, što se tiče tih nekih aktivnosti. Budete domaćini neke presijade, znam da se pa bila. Da, to je od pre par godina krenulo običaj da se ljudi malo druže, da se zbliže, pa su organizovali neko takmičenje u presijadi. Nadam se da će ove godine, to je sve u okviru sela i mesne zajednice, nadam se da su oni domaćini, da će oni to da organizuju. Mi kao crkva samo dajemo blagoslov za to, ali mi nismo organizatori. Pa da, infrastrukturu koriste vašu. Da, koriste tu, evo, crkva uvek izlazi u susret, dajemo vodu, električnu energiju, imamo tu dva mokra čvora koje smo napravili, tako da ljudi mogu da se posluže tim, bez ikakve nadoknade. Dobro, će svako dobro i samo da vas predstavimo vaše
Da, ja sam ime. Sveštenik Ivan Živković. Godinu i po dana sam na službi ovde u Donjoj Livadici. Eto, puno toga smo uradili. Nadam se da će da realizujemo još te naredne projekte koje imamo i da to bude na obostranu radost i sela i parohijana i mene kao domaćina u crkvi. Danas ste imali goste što se tiče bogosluženja. Da, ovde je obično da ljudi dođe puno na crkvenu slavu i to sa svih strana. Eto, ja mi zahvaljujem. Danas je bio, kako se zove, protijere iz... Da, pa goste, imali smo goste, otac Dragan iz Novog Sela i sveštenik protijere, otac Goran Krstić, on je sveštenik u Jagodini. Dobro, zahvaljujemo se, svako dobro. Hvala i vama. Do skorog viđenja, prijetno. Da.